Studenti svih fakulteta i visoke škole iz Srbije i regiona na kojima se izučava menadžment i ove godine su imali priliku da na menadžerijadi iskažu svoje sposobnosti kako iz struke, tako i iz sporta. Studenti iz Lobomir P. univerziteta već tradicionalno učestvuju na ovoj edukativno-sportskoj manifestaciji, koja ostavlja neizbrisive uspomene, ali i pehare i nagrade, koje osvoje studenti takmičeći se u šahu, fudbalu, tenisu i stonom tenisu. Svakako da treba istaći da univerzijada, s obzirom da je za nas bila u Bugarskoj jedna nova država, za većinu nas bilo je veoma lijepo. 5 dana prelijepog druženja, upoznali smo puno novih kolega međusobno, jel se družili i svakako da ono što jeste, s obzirom smo imali jedan dan, samo jedan dan turnir, mi smo služili kao navijačka ekipa za ostale, znači u fudbalu i u drugim sportovima. Stupala sam za tenis, u tenisu za Slobomir univerzitet, osvojila 2. mesto. Konkurencija je bila veoma jaka, ali ne znam, uspjeli smo da osvojimo bodove za naš fakultet. Osvojili smo 1. mjesto u fudbalu, u veoma teškoj, jakoj konkurenciji u kojoj učestvovalo 12 fakulteta. Želim samo priliku da se zahvalim dekanu Ekonomskog fakulteta Miletu Vasiću i želim da pohvalim naše vjerne navijače. Također želim da se zahvalim mojim momcima koji su ostavili srce na terenu i koji su me omogućili da držim ovaj pehar ovdje pred vama. Ovo je, ja mislim, već 4. ili 5. po redu i zaista rezultati koje smo do sada pokazali nisu ostavili nikog ravnodušno. Ove godine naši studenti su ostavili fantastičan utisak, donijeli su pregršt medalja i pehara, na dostojanstven način su reprezentovali naš fakultet. Ja im se zahvaljujem i ispred univerziteta i ispred fakulteta za ekonomiju i menadžment na uspjehu koji su postigli i na način na koji su nas prezentovali u Bugarskoj. Na menadžerijadi je učestvovalo preko 2000 studenata koji su, pored iskazivanja sposobnosti i afiniteta, ostvarili mrežu kontakata sa drugim studentima, koji će im u budućnosti sigurno biti od koristi za sklapanje poslovnih dogovora. Ne treba zaboraviti da će današnji studenti menadžmenta, ekonomije i organizacije u budućnosti zauzimati brojne važne pozicije u privrednom životu naše zemlje kao i okolnih zemalja.